Unë jam Serbeze Haixhiaj, jam gazetare hulumtuese, gjithashtu redaktore lajmeve në radio. Unë kam filluar të merrem me gazetari në fakt kur lufta nisi në Kosovë në vitin 1998-99. Për mu ka qenë dhe vazhdon të jetë ndoshta ndërmarrja më e rrezikshme hulumtuese, marrja me krimet e etnitetit tjetër. Po për mua ka qenë gjithmonë e rëndësishme të ulem dhe të shoh viktimat, të shoh viktimat e secilit nacionalitet se çfarë mendojnë ata, çfarë ndjejnë ata dhe çfarë kërkojnë ata. Kjo ka qenë një prej përvojave time më të unike gjatë gjithë periudhës, por kjo ka pasur edhe kostën tjetër. Shpeshherë direkt ose indirekt jam perceptu si person që ndoshta i pandjeshëm ndaj krimeve ndaj shqiptarëve ose shpeshherë ka pas sulme që më kanë etiketu si pro-serb ose gjonat s'ka shumë, por etiketimi si pro-serb ose nga njëherë për ruse nuk ka qenë vetëm për krime, për raportime që ndërlidhen me krimet e luftës. Ato shpesherë janë ndërlidhë dhe me krimet që e korupcionit. Për shembull, kam dëgju një herë një zyrtar, masi kisha bën një hulumtim rreth abuzimit të veturave zyrtare, më thotë, ju po punoni në favor të serve, edhe unë po e pyes qysh, ose qysh po punojmë në favor të serbistët, po ja, po e nxini imazhin e Kosovës me këto lloj shkrime që nuk shkojnë në favor të imazhit të Kosovës. Një prej rasteve tjera, kur jam kërstu edhe me jetë, ka qenë rasti kur kam fillu me hulumtu çështjen e veteranëve të luftës. Në Kosovë, mas luftë ose në shifrat reale të pjesëmarrësve në luftë, kanë qenë shumë të vogla, dhe me thonë ato që në fakt jenë verifiku me njëherë mas luftë dhe vetë prej e prorëve të UÇK-s, gjatë kohës verifikimit në vitet 2014-2015 u fry në shifra maravence. Dhe gjatë ati hulumtimi që ishtë një hulumtimi gjërë, kom gjithë abuzime nga maravence rrëtë njerëzve që më përfshin listë që nuk kanë qenë pjesëtar të UÇK-s, por që tani donin të përfitonin prej bugjetit shtetit. Kjo ka qeni një rast tjetër kur jam përbal, jo vetëm me kërsnime nga jashtë, por edhe me telashën nga brenda, sëpse tema kishte pengesa nga brenda për të publiku, me arsyetimet që nuk qëndrojnë profesionalisht. Ja sam Nataša Kovačev, reporterka. 4. januar je datum kada se u Vojvodini obeležava godišnjica racije. Racije je jedan veliki zločin koji se dogodio tokom Drugog svetskog rata 1942. godine. I kao i svake godine, kolega snimatelj i ja smo otišli da ispratimo taj događaj. Uvek se održava u drugom mestu u kom se racije događala. Ovog puta se to dešavalo u Srbobranu. I sećam se da sam stajala ispred crkva je razgovarala sa kolegama novinarima kada mi je prišao pop i onako tiho me obavestio da nećemo moći da uđemo unutra da snimamo. I ja sam mislila da mi se obraća u smislu da hoće da kaže svim novinarima neće biti dozvoljeno da unesete kamere u crkvu, na što sam se okrenula i rekla dobro, nije problem, ispred ćemo svakako snimati. Videla sam da je bina nameštena u porti crkve ispred, dakle nije problem. I on je otišao. Međutim, kada smo posle nekih desetak minuta sad hteli da uđemo u to dvorište crkve u portu, da se namestimo, da postavimo kameru ispred bine, taj isti pop je stao na vrata i meni rekao, vi ne možete da uđete. Pored mene su prolazili kolege novinari, snimatelji, unosili opremu i kada sam ja shvatila zapravo da on sada je izabrao samo nas dvoje, da samo mi ne možemo da uđemo od svih novinara i da ono što mi se malo pre obratio je zapravo bilo to, da ne pravimo veliku frku, samo da ti kažem nećeš moći unutra. Onda sam rekla kolegi, uključi kameru. I sve vreme sam isti odgovor pokušavala da dobijem zbog čega mi ne možemo, jeste svesni da je to diskriminacija, na osnovu čega vi sad nas ne puštate, ništa mi nije bilo jasno. Dakle, mi smo sve to, ceo taj materijal koji smo imali, jednostavno objavili. Te iste večeri,
počelo da se širi po društvenim mrežama jedna fotografija, neko izvukao moju fotografiju, screenshot sa nekog živog javljanja. U pitanju je bila lažna vest, lažni citat, ali sa sve navodnicima i mojim potpisom i mojom fotografijom, da sam ja rekla kako migrante treba naseliti u svaku praznu kuću u svakom vojvođanskom selu i da jedini ko to brani i ko to sprečava je Srpska pravoslavna crkva. Onako, postalo mi je prilično jezivo, zato što to je nešto što ti ne možeš da kontrolišeš. Znaš da to nisi rekao, ali šta sad ja treba da radim? Da se pravdam, kome da se pravdam? To su delili ljudi sa nekih lažnih profila. Ne znam nikoga da prijavim, ne znam kome da prijavim. Pokušala sam nešto administratorima Facebooka, ali ništa se tu nije dogodilo, niko ništa nije preduzeo. I u suštini je to tako trajalo dok me nije kontaktirao neko od kolega sa fake news tragača. Dakle, oni se bave razotkrivanjem lažnih vesti i onda su me nazvali i rekli šta je ovo, jesi li ti to ikada izgovorila? I zaista sam im zahvalna zato što je zapravo to nešto što je bilo potrebno da se dogodi. Da ne moram ja da idem da se pravdam nekim anonimnim ljudima na društvenim mrežama jer ne znam ni ko su, ni šta su, niti želim da im dajem na značaju, ali ovo bilo važno da neko izađe i da kaže proverili smo i to nije tačno. Ja sam Vanja Stokić, novinarka i urednica web portala. Kraj maja 2020. sam bila na terenu Bihaću, izveštavala o izbjeglicama i migrantima u Bosni i Hercegovini, kao što radim u posljednje 3 godine. I tada sam objavila fotografiju sa dvojicom muškaraca iz Pakistana na svom Facebook profilu sa opisom da nekad tražiš priču i sagovornike, a zapravo pronađeš prijatelje. Svaki put kad objavim nešto o migrantima i izbjeglicama, ja dobijem čitavu salvu negativnih komentara, reakcija. Većinom se svodi na vrijeđanje, nekakav govor mržnje. Često to bude i online kampanja sa ciljem da se diskreditujem ja kao novinarka. Međutim, taj moj post je izazvao bijes kod jednog bosanskog muškarca koga dotad nisam poznavala uopšte. On mi je napisao da bi mi odsekao glavu meni, svim migrantima i svim dušebrižnicima, kako ih je nazvao. Umeđu vremenu sam istražila njegov Facebook profil, vidjela da on živi u Banja Luci, da se kreće na istim mjestima gdje se ja krećem, da idemo u iste lokale, da poznajemo iste ljude. Čak sam umeđu vremenu saznala njegovu adresu i vidjela da živi jako blizu mene. Ja nisam željela da to pustim tek tako jer ta prijetnja nije bila ni malo bezazlena. Međutim, u policiji me sačekalo prilično neugodno iznenađenje. Nisam shvaćena za ozbiljno i dežurni inspektor mi je preko policajca poručio da se vratim za 2 dana. Bio je vikend i rekao je da dođem u ponedeljak. Ta sam uvidjela da me sistem neće zaštititi i da to mogu da uradim samo ja. Objavila sam u svom mediju šta se desilo, potkrijepila to print screenovima sa društvenih medija i tada se sve zakotrljalo. Nekako sistem podrške se stvorio samo od sebe, jako brzo su počeli da me zovu drugi novinari, da mi se javljaju čak i čitaoci, da mi se javljaju pravnici, nekako svi su prepoznali ozbiljnost situacije osim onih koji su to trebali da urade na prvom mjestu, osim policije. Međutim, kako sam ja sve to pustila u medije, već sutradan policija sama mene zvala da dođem, da dam izjavu. U tom trenutku ja sam bila bijesna. Tek sad kada se stvorio taj neki pritisak u javnosti i kada su mediji reagovali, tek tada sam im postala zanimljiva. Nakon nekoliko mjeseci postupajuća tužiteljica je odlučila da tu nema elemenata krivičnog djela i da neće pokretati istragu. Zapravo je napisala da on meni nije prijetio, već da je izražavao lični stav i nezadovoljstvo. Po njoj on je bio nezadovoljan mojim radom i mojim odnosom prema izbjeglicama i migrantima i to mu daje svo pravo da poželi da mi odsječe glavu.
prva stvar koju uradim kada ustanem svako jutro jeste da uzmem telefon i provjerim poruke i pozive i on ostaje u mojoj ruci sve do kraja dana. Šta god da radim, on je uz mene. Zatim uzimam tablete za štitnu žlijezdu koja mi je stradala zbog prevelikog stresa koga ovaj posao nosi. Trudim se da doručkujem najkasnije sat vremena nakon ustajanja, zato što sam tokom godina dodatno iscrpila svoju štitnu žlijezdu neredovnim obrocima i odgađanjem doručka sve dok ne završim posao. To se znalo odužiti do 3-4 sata posle podne. Nikad ne znam kako će se dan odvijati, tako da uvijek imam spreman ruksak uz sebe. Gdje god da idem, tu je novčanik sa dokumentima, sa pasošem. Tu je fotoaparat ukoliko se nešto desi i moram da to zabilježim. Naravno, tu je i diktafon, potrebni kablovi, rezervne baterije. Zatim dioptrijske naočare i gomila nekih sitnica potrebnih za svakodnevno funkcionisanje. Sako nešto rutina ima mëngjesit është e ndryshme, nuk është e njëjta rutinë çdo ditë, por ajo që dominon është zgjimi në ora 5:55, kafja mëngjesit, pastaj shkoj për të ecur në pyll, në gërmi, por duhet të shkoj në teren, është një rutinë tjetër sepse duhet të bëjmë gati shpejt, lë takimet, shpeshere mëngjesi, dreka, ndoshta shpeshere dhe darka është një qokolat gluten free, ose ndonjë banane, ndonjë frut. Disa prej mëngjeseve kanë qenë vërtet shqesuese ose kisha me thonë të frekshme ose një lloj paranoje që krijohet nga presioni, nga kërcënimet, nga një punë jo shumë e lehtë e të bëmit gazetari në Kosovë, që vazhdon të mbetet një ambient goxha i egër i të bëmit gazetari, sidomos për gra. Dhe kjo ishte ose më e keqja gjatë pyrë mëngjeseve ka qenë kur jam zgju në mëngjes, jam afru veturës dhe kam pa që ajo është në gjyros me të kush. Dhe kjo ishte dyherë në të ishe veturat për rreth, as njëra për tyre nuk është në gjyrosën, është veqe imja. Duke pas vetëm një fmi jam përpjekur që të pakten atë të mbaj lërgë problemeve, presionit, rreth informatave që më pështil gjithë punën ti me të përditshme, së dhe mësë të lasheve. Ka pasur një prej momenteve të mija ma të fështira, kur është dashur të adërgoj djalin në shkollë me për cilje, mas një hullumtimi për dëshmitarët që kësha bo. Ata që këshem vlerësu sigurin time mas këti hullumtimi, vendosën që për disa atit duhet të qojmë djalin në shkollë me një loj për cilje, me një loj kujdesi. Kako izgleda svakodnevna rutina? Ona se donekle razlikuje u zavisnosti od toga da li sam kod kuće ili sam negde na terenu. Ukoliko sam kod kuće, trudim se da mi neke jutarnje navike budu zdrave navike, da počela sam da vežbam, moram više da se krećem, to i posao i godine zahtevaju. Posle toga kreću pripreme što moje za posao, što pripreme ćerkice za vrtić. Vrlo često to podrazumeva pripreme uz telefoniranje, uz proveravanje vesti, proveravanje i čitanje mailova. Uvek negde u sebe moram da imam nešto, makar slatko, neku plazmu, neku čokoladicu, da
preguram dan, da tako kažem, ukoliko negde zaglavimo na terenu i ukoliko nemamo baš vremena da sednemo, da pojedemo nešto konkretno, neki konkretan obrok. Pa radne televizije naravno donesi tu prepoznatljivost koja nekada prija, a nekada je već previše. Ja imam tu situaciju da, recimo, televizija na kojoj sam radila ranije je dosta gledana i počeli su ljudi masovno da me prepoznaju na ulici. Primer, jedne scene se sećam, hodao je ulicom stariji čovek, nosio je bebu napred u onom kenguru i prilazi, kaže, ej, Nataša, zdravo, ne poznajemo se, ja kažem, dobar dan, izvolite. Pa zašto samo tako izveštavaš crno? Pa nije valjda tako loše ovde u ovom gradu? Pa kako te nije sramota? Pa kako ovo? Pa kako? I se kreće tako da me bukvalo na sred ulice napada, a ja sam ostala malo zatečena i nisam znala ništa. Samo sam se nasmijela i rekla, nemojte, molim vas, to dete da trujete, hajte vi polako kući s njim ili na igralište, mi možemo nekad nekom prilikom porazgovarati kad budete sami, jer prosto ne znam kako u toj situaciji da postupim. Ali moram da kažem da je mnogo, mnogo više i mnogo češće onih dobrih situacija gde ljudi priđu samo da vam kažu hvala i toga je bilo mnogo. Hvala za to što radite, hvala za način na koji izveštavate. To vam pokaže da zapravo ima smisla baviti se ovim poslom. My experience was that when you are a female journalist and you report from an event like protests that can turn violent very easily or from a hostile environment, usually what we get as a reaction in my country, in other countries in the region, is why did they send you there? Why didn't they send some of your male colleagues? If you are a woman dealing with the journalism, people will mostly ask, who are you sleeping with? Who gave you the right to cover some topics? And some people will advise you, don't deal with serious topics, don't deal with corruption and everything. You are a woman, you should do something nicer. You see that we live in a kind of patriarchal society, half patriarchal society, and they regard women not who is she or what she does, but sometimes who is behind her. Personally, I can say it in some case, it was my most shocking experience when it was a time when I felt I experienced pressure and threats, and I heard my colleague saying that they are doing this to her because her husband is a good man and doesn't want to involve in troubles. So it means that they regard you, who is behind you, is any political party, any business group, or if you, if there are males who can protect you. I'm not saying that this is an easy job for males, but when it comes to heavy burden of experience, many direct and indirect threats and pressure and sexism and even the sexual harassment or threats for rape, it is something that's especially bad package for women. When I experienced that attack, that death threat, the whole supporting system was made by itself. I didn't ask for it. I didn't call anyone to ask for help. People organized themselves to support me. That is not the case for a lot of other journalists. And that makes me feel bad. Like, it makes me feel that I'm in some better positions than journalists from some smaller local places. All depends where you work.
if you work in professional media and if your owner is really dedicated to do independent journalism, you can get enough support from inside. If you are in a media which is more influenced by politics, you can just feel that some of your colleagues are afraid to support you openly. You can just feel that they try to be silent or to avoid you. Well, in my case, there were both situations. You know, the disappointment that some of the colleagues who were present at the moment there in the field, that they ignored it completely. So they just turned their head away, they went in to do their job, nobody said anything, and it was really disappointing. But afterwards, this chain of support that you're talking about happened in my case as well. So the journalist associations reacted. Taking into consideration the behaviors of prosecution and police about the threats, cases of journalists, it's a kind of general perception they are neglecting cases because sometimes they are just pressured by politics, sometimes just they don't take them so much seriously, which in general is a kind of culture of impunity. I think that we are moving forward today. It's not as bad as it was, so there are improvements. But still, every part of the system has to do their job. A lot of bad things happen to me, but I think that there is a public interest. Every time I get some attacks or bad comments, I also get a lot of support. And those people are who support me, sometimes they are quiet and do it privately, like sending me messages or something, and people who attack me do it like openly in public. But anyway, it gives me strength. I feel really bad every time I hear my colleagues when they say that the attacks on journalists are part of their job. Like that's nothing unusual about that. We don't need to report that because we agreed to those bad parts when we agreed to do this public work, this public job. And I strongly disagree with that. Except this is kind of the pressure and threats are become more sophisticated. So how we can deal with this situation, especially young journalists, when we have a kind of situation that nobody can attack you directly on the street, or but the way of pressuring and censorship and other things of pressure are being every day more and more sophisticated. There are ways to make print screens, to make evidence of what is happening. Earlier, maybe we couldn't do it so easily when you had verbal attacks or verbal threats. Now you have it on your phone, on your computer. You can get this evidence, collect it, save it, and go to the police with it, go to the prosecutor's office with it. So it's maybe something that looks more terrifying today, that we can see that there is more violence than ever because there is an online sphere and it can easily turn into offline violence. And we shouldn't forget that. We can use it in as our advantage as well. Being chief editor in a media full of young journalists is another responsibility, and it gives more weight to my position in every bad situation, like that threat. Depending how I will react, will teach my young colleagues how they should react in the future. We talked about solidarity earlier on. The good thing is that nowadays, when we hear about a case of an attack or more attacks on one particular investigative journalism newsroom or a person, that more and more colleagues, let's say, raise their voices against it. You know, we see that support that different media outlets or different journalist associations
give to those newsrooms and to those people. Proper journalism or good journalism and freedom of media is the key for functioning of a democratic state or and democratic society, and very healthy for both state and the society. Journalists or media outlets should remember that public interest is actually the core of our job. I think people who criticize media all the time should ask themselves what would their world look like if no one asked hard questions?